U 12.15 trebao bi početi razgovor predstavnika švicarskog Glencora sa predstavnicima federalne vlade u vezi sa iznalaženjem rješenja za spas mostarskog privrednog giganta. Rani razgovori nisu bili uspješni jer je Glencor tražio nižu cijenu struje te da federalna vlada subvencionira. Međutim, prema posljednjim informacijama, Glencor je spreman finansirati struju 50 eura po megavatu do nove godine. O otpisu duga nije bilo ranije razgovora. No, prošle sedmice je u zgradi federalne vlade također održan sastanak sa još jednim potencijalnim strateškim partnerom, kompanijom iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, koja proizvodi 2,5 tone aluminija godišnje i koja ima dvije korporacije. Ukoliko dođe do dogovora, ova kompanija bi nakon finansijske analize i tehničkog pregleda bila spremna povećati proizvodnju i do 100%. Od federalne vlade, kako je to istakao resorni ministar Nermin Džindić, nisu tražili ni fening podrške. Treba kazati da je Glencor u četvrtak osigurao sredstva i sirovine za život aluminija za 4 dana, no ne zna se dakle koji scenarij počinje od sutra i šta će to značiti za sudbinu 900 uposlenih radnika. Inače, dugovanja mostarskog giganta prelaze iznos od 350 miliona konvertibilnih maraka, dok je samo dug prema elektroprivredi HZHB oko 250 miliona konvertibilnih maraka. Iz vlade federacije, ono što smo ranije mogli čuti, dakle, vlada federacije ima 44% udjela, rješenja koja bi se trebala pronaći su ili iznalaženje strateškog partnera ili stečaj. Studio.